svetska privreda nije nikad se potpuno oporavila ni iz one svetske koja nije bila. Svetska kriza koju su doprinio finansijski sektor, odsustvo sluha za proizvodnju i za značaj proizvodnje i ono što predlažem evo danima kad već ova deca uče školu preko televizije i dobro je da bar može tako ko može, da mi im se ponavlja prvo ujutru umjesto bilo čega da pet puta izgovore makar poljoprivreda, privreda, proizvodnja, poljoprivreda, proizvodnja i tako, pa usluge tek onda, pa sve ostalo, ne bi li im to usadilo se u glavu, zanemarivanje domaće proizvodnje i onoga što mi možemo, evo, koštiće nas stravično. Ali će nas ova vlast, mi smo bolesni već dugo gore od svake korone, a to je ono u čemu mi živimo. Ali sada u cijeloj državi, na svim nivoima, ima para i para, milijarde i milijarde. Sada je pitanje, hoće li ta vlast, te vlasti, te pare usmjeriti u očuvanje radnih mjesta, ljudi koji nas gledaju i slušaju, ili za sebe i za svoje? Ja ne vjerujem da će biti usmjereno u očuvanju radnih mjesta, a to je prioritet. To je ono što bi moralo. Zato što sam čula premijera, svojim ušima, premijera federacije koji je rekao da će se ekonomijom baviti kad jenja virus. A gospodin Dodik danas... Kako si reagovao na to, molim te? Samo malo. A gospodin Dodik je rekao sad u ovom fondu solidarnosti, jel? Koji će biti odavde ovoliko, odavde ovoliko i koji će pomoći privredi kad isto tako jenja virus. Neće imati čime da se bavi. Mi smo uvek govorili ono za rat, nekom brat. Ali sad je korona sestra mnogima, rođena sestra, jer je nekima došla kao kec na desetku. Da se pitaju o svemu, o čemu pojma nemaju, ali nije važno, tu su tenderi, ajmo sad opet, ja se samo izvinjavam. Da, to je pitanje, hoće li sebi uzeti? Nabavke, tenderi, zapošljavanja, sve vi u vanrednom stanju, ko će sada pita komisiju neku, jel, hoće li ovdje ovoliko, koliko će se dužiti, jel ja slušam, danas sam čula već koliko se to planira, pa će se uzeti odavde. E sad, samo imam ja jedno na to pitanje, onaj ko ne da državi da funkcioniše, kako misli da se zaduži kod tih međunarodnih finansijera koji isključivo traže, usvojite budžet, dajte, mislim, država je garant, one tamo vani kad kreditiraju, ne interesuje mesna zajednica. Njih interesuje država da garantuje. A već se planiraju neke pare. Ja verujem da će u tom času, kad budu se uzimale te pare, iznenada profunkcionisati država koju mi sad i ne čujemo. Ja bih sad volela da znam šta rade uopšte državni parlamentarci, šta rade državni ministar, ukazala se ministrica civilnih poslova neki dan, ja tek prvi put vidjela kako žena izgleda. Jupi, evo je, pokazala se, umjesto da bude stalno. Država, civilni poslovi, dobro da to muško nije rekao. Dobro da to muškarac nije rekao. Pa moram ja da kažem, mislim, hoću da vidim, hoću sigurnost. Poslovica kaže staviti obraz po zadnicu, gospodine Viškoviću, često nije lijepo, ali bude korisno. Vi ste svoj obraz stavili po zadnicu i dobro ste se okoristili obuci ovoga naroda u toku vanrednog stanja. Ali ne mogu da vjerujem da ste toliko drski da kažete da ste se krivi navod na diskusiju gospodina Viškovića koji je rekao da se od pojave virusa u Kini tobož vlada spremala da dočeka spremno virus. Ja ću vas citirati vašu izjavu, gospodine Čubriloviću, od 4. marta ove godine kad ste rekli. Možda ne bi trebalo kao predsjednik vlade da to kažem, ali hoću kao čovjek da kažem da je koronavirus izmišljen da bi se zaustavio privredni rast, pogotovo nekih zemalja koji su se u određenom trenutku pojavile tamo gdje neki smatraju da ne bi trebalo da se nađu. To je vaša izjava 4. Koronavirus izmišljen, nemamo šta da se brinemo. Za 10 dana uvodite vanrednu situaciju, 28. neustavno uvodite vanredno stanje. Danas smo došli ovdje u zgradu vlade, nije mjesto poslanicima da budu u zgrade vlade. Ja se ovdje neprijatno osjećam. A ovo im podižavate Narodne skupštine gdje ste dovoljili da se mi zasjedamo. Niste bili u stanju kupiti 10-20 od pleksigasa da udemo u skupštini paravana da napravite. Niste imali 3 mjeseca vremena za to. Vi niste spremni ni za koronu, ni za poplave.
Vi ste samo za pljačku spremni, gospodine Viškoviću. Gospodine i za dom. Gospodine Vukanoviću, molim vas. Jer, gospodine, danas sam čuo, hoću da završim. Ovdje je vanredna situacija od 2014. kad ste izvršili puč i kad ste kupovinom papaka formirali vlast. Mi smo u permanentnoj vanrednoj situaciji, gdje institucije ne funkcionišu. Gospodine Vukanoviću, mi smo u ovoj vanrednoj situaciji bili spremni, molim vas, gospodine. Hvala, nemojte, ne možete na taj način, krivi navod, niste na veli. Niste, dozvolite da vam objasnim. Što se tiče, ma nema vrijeme, vi ste završili, hvala vam. Hvala, nije to krivi navod. Nemate pravo da mi uzimate riječ. Nije krivi navod. Vaša će odgovornost biti posebno. Meni je drago da me sad slušate. Ne možete oduzimati riječ. Hvala. Ne možete oduzimati riječ. Hvala, gospodine Vukanović, izvolite na mjesto. Hvala, imam 3 minuta svoje da završim. Izvolite na mjesto. Neću vidjeti, gospodine Čubilović. Nemojte, gospodine... A zašto radite to, gospodine Čubilović? Zato što ne poštujete poslovnik. Ne poštujete... Kakav je poslovnik? Jer rekao čovjek da smo spremni. Pa... Jer rekao čovjek da nijemo kilo brašna. Vi imate pravo na svoje mišljenje i završite. A hoću da iznese svoje mišljenje. Dajte uključite preostalo vrijeme da gospodine Vukanović. Uključite mi preostalo vrijeme. Dakle, gospodine Viškoviću, vi ste uveli, kad je počelo, išli ste u Srbiju i rekli ste nemamo infuzija i stalaka, nemamo stetoskopa. Vi ste rekli uvodimo ograničenja na kupovinu brašna i ulja šećera, narod se prepao nevjer institucijama. Nemamo robnih rezervi. A onda kažete dočekali smo spremno. Zašto? Za pljačku spremni. Milijardu maraka ste nas zadužili dok ste suspendovali Narodnu skupštinu. 200 miliona putevi, 100 miliona jahorina. Da bi Nešić i Jelek tamo uzijeli pare, gdje su pokupovali svoja zemljišta. Ali bit će vremena da o tome govorimo. Milijardu maraka ste nas zadužili za ovo vrijeme vanrednog stanja. Ja vas pitam, jeste li vi normalni? Znate li šta radite ovome narodu? Ko će to vraćati? To je šleper pun para. 35 miliona dajete za garažu. Garažno mjesto u Njemačkoj košta 2000 eura. 1000 mjesta garažnih da napravite u kliničkom centru, to je 2 miliona. Dječi, ko će uzeti 30 miliona ostalih? Nemamo ljeba da jedemo, vi pogledaj šta radite. Pokretna bolnica, kažete, ima gusara u Evropskoj uniji, pa će uzeti pa transportu avionom. Čitam vam se region smije. Imate li malo časti i obraza? Jeste rekli neće biti za Vaskrs? Hvala, gospodine Vukanović, dobili ste i ovo dodatno vrijeme. Nema smisla... Da, ne, poštujem ja poslovnik, ali vi ne poštujem... Milijardu ste nas zadužili, gospodine Čubrilović, znate li šta je milijardu? Vi imate pravo na svoje mišljenje, svoj stav, ali morate to na korektan način da iznosite. Ne možete vi ništa... Prvo, ne more... Nema potrebe... Milijardu maraka ste zadužili, niste... Nema potrebe da galamite, gospodine Vukanović. Nema potrebe da galamite. Nema potrebe da galamite, izvolite. Premijeru, može samo kratko pitanje. Na posljednjoj sjednici ste predložili da odemo pod ostrog i da se zakunemo da nismo oštetili državu. Evo, ja sam došli, smo slavu imalost, tako je htjela, dođemo u Mrkonjiće. Ja bi se smio svakle da čivot, niko od nas nije bezgrešan, da nisam oštetio državu za Marku i da nikakvo zlo nisam počinio. Možete li se vi ovdje zakleti da ne štitite kriminalce u vladi, da niste nikakvo zlo počinili i oštetili? Na ovom je sve to mogu, mjesto. Mogu, i vaš, vaš i bivši evo vozač, da vaš bivši prekrstim, vozač, vaš bivši molite, vozač Slaviša Jurošević je pušten na slobodu. Samo malo. Postavio se pitanje. Sve što si ti rekao za sebe, ja govorim za sebe. Niti koga štitim, niti ću štititi. Niti sam počinio bilo kakav kriminal i to govorim ovdje na svetoj zemlji gdje je rođen Ostroški Vasilije, a ovo je po meni svetije mjesto nego Ostrog. Pomenuli ste i Slavišu Juroševića. Vaš bivši vozač. Pa slušajte. Na slobodi, a dva ubistva pokušao. To pitanje postavite sudiji. Postavite onim koji su donosili te odluke. Slaviša Jurošević jeste mene vozio prije 7 ili 8 godina nego što sam postao predsjednik vlade. Zadnje 4 ili 5 godina kad sam bio u skupštini kao poslanik i šef kluba, vozio me vozač koji me i danas vozi. Prema tome, da li će neko od mojih vozača, neko od mojih pratioca, neko od moje rodbine nešto danas, sutra uraditi, pa ne mislite valjda da ja treba da odgovaram za njihova djela? Ne. Svako treba da odgovara ali za svoje djela. Ali treba da insistirate ja da bude u zatvoru do presude. Ja kao predsjednik vlade niti sam se miješao da bude, da ne bude, ni jednog momenta nisam činio ništa i po Ustavu i po zakonu. Sudska vlast je treći stup vlasti u Bosni i Hercegovini i oni rade kako rade, prema tome u sudske odluke niću se miješati, nisam uticao da
bude ili da ne bude, nek vam daju odgovor. Kad ćete ukapsiti jednog tužioca ko premijer, toliki je kriminal da nijedan sudija tužijac nije ukapšen. Ne mogu ga nikad uhapsiti, to kažem ovdje u Mrkonjićima. Nijednog. Zato, nijednog, zato što to nije u mojoj nadležnosti. Sudije, tužioce ili bilo koga, to radi tužilaštvo po nalogu, a policija provodi samo odluku tužilaštva. Ti kao narodni poslanik bi morao znati kako je ustavni nadležnost. Vi čuvate zakonitost i morate ukapsiti apsolutno, nekog. Apsolutno čuvam zakonitost. Pa i sudije nisu amnestirane, nisu sve te krave. Sudije tužioci. To je pitanje za Visoki sudski i tužilački savjet. Odete i sve to njima pitate. Pa on je na safariju. Vi ste ga postavili. Vi ga štitite ovoga sa safarija. Ne, molim vas, Vukanoviću, vi znate da se ja i vi znamo dugo godina. Na trebali treba smijeniti, imamo trebali smijeniti, trebali smijeniti ovoga visokog sudskog. On je otišao u safariji. Više je proveo vremena na safariju. Druga značajna uredba je također da smo donijeli uredbu o formiranju fonda, kompenzacionog fonda. To je u stvari pravni nasljednik Fonda solidarnosti, ali smo htjeli da formiramo taj fond u cilju sprječavanja štetnog utjecaja virusa korone. Znači da bi se tačno precizno mogla voditi evidencija i znati koliko je sredstava skupljeno, koliko je isplaćeno i za koje svrhe. Prema tome, to će biti fond isključivo za, kažem, za te potrebe. Još jedna značajna tačka, a vezana za Ministarstvo financija, je bila konsolidovani izvještaj budžeta za 2019. godinu. I moram reći da je u 2019. godini budžet ostvario suficit od 77,7 miliona maraka, a konsolidovani suficit je 30 miliona. Mislim da prvi put Republika Srpska imala konsolidovani suficit. Često konsolidovani bude negativan, ali ovaj budžetski suficit već nekoliko godina je bio pozitivan. Jako su bili pozitivni trendovi. Imali smo 75,1% pokrivenost uvoza izvozom. Imali smo 272.000 radnika, najviše otkad postoji Republika Srpska. Imali smo povećanje plata za 5% i povećanje penzija za 4%. To je sve nešto što se dešavalo, da kažem, u prošloj godini. S obzirom na ova dešavanja od sredine marta mjeseca, znači na epidemiju koja nas je snašla, naravno morali smo da izvršimo rebalans budžeta ove godine mnogo ranije nego što inače radimo rebalans. U normalno vrijeme radili ga negdje tamo vjerovatno u jesen, ali s obzirom da se čitav budžet mora prepakovati zbog svih problema koji su nas snašli, znači morali smo već da u ovo doba uradimo rebalans. Prema našim projekcijama, prihodi planirani za 2020. godinu bit će manji za 238,7 miliona maraka, i da kažem, po svim stavkama prihoda očito će biti smanjenje i već do sad je značajno smanjenje. Do sad imamo smanjene prihode, znači od polovine marta pa do danas 140 miliona maraka. I ukupno naše smanjenje troškova je 41 milion i 200 hiljada maraka. Dok na drugoj strani imamo povećanje, to jest izdatke, a sve vezano za sprečavanje negativnih posljedica koronavirusa. Znači, predvidjeli smo da iz budžeta transfer prema fondu ovom kompenzacionom ili fondu solidarnosti, kako god hoćete, ide 151 milion maraka, iz čega se isplaćuju, znači, pomoć privredi i troškovi zdravstvenog sektora. Pored toga imamo transfer Fondu zdravstvenog osiguranja 52 miliona maraka, gdje smo odlučili da povećamo fondu sredstva, a fond je povećao ugovore zdravstvenim ustanovama, tako da u ovoj godini sve zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj isplaćuju bruto plate. Znači, nema više niko
od zdravstvenih ustanova da duguje doprinose u ovoj godini, a stare dugove ćemo naravno u narednom periodu rješavati. Znači, rashodi su po ovim svim stavkama koje sam vam već rekla veći za 229 miliona maraka, a mi smo uštedili 41 milion, znači 188 miliona maraka je veći okvir za po rebalansu za budžet u ovoj godini. Da bi sve to uspjeli da finansiramo i da zatvorimo, mi smo morali predložiti Narodnoj skupštini odluku, izmjenu odluke o dugoročnom zaduženju Republike Srpske. Prema budžetu za 2020. godinu, odluka o dugoročnom zaduženju iznosila je 315 miliona maraka, a nova odluka iznosi 678 miliona maraka. Od tih 678 miliona maraka na domaćem tržištu je zaduženje 354 miliona, već smo se zadužili 214, znači ostaje još negdje zaduženje 140 miliona na domaćem tržištu, a 323,8 miliona su kreditna sredstva od Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke, Evropske komisije, Evropske banke za obnovu i razvoj. Sa ovim zaduženjem mislimo da ćemo zatvoriti budžet i ovo je, da kažem, maksimalno zaduženje koje smo predvidjeli. Mi čak mislimo da će to nešto biti i niže, ali evo, ako bude niže, bit će naravno bolje. Rekla bih vam nešto vezano za zaduženje, ovo povećanje zaduženja u odnosu na zakon o zaduženju, dugu i garancijama Republike Srpske. Vi znate da je tim zakonom ograničeno zaduženje i po javnom i po ukupnom dugu. Prema ovom zaduženju koje smo sad predložili i prema procjeni bruto društvenog proizvoda, gdje je Svjetska banka procijenila da će bruto društveni proizvod u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj pasti za 3,5%, na bazi toga procjenjujemo da će bruto društveni proizvod iznositi 10 milijardi 697 miliona. Ako uzmemo ovo zaduženje, ukupno zaduženje koje podliježe ograničenju, ono sa ovim novim zaduženjem po rebalansu iznosi 5 milijardi 988 miliona maraka i čini 55,98% bruto društvenog proizvoda, a gornja granica za to zaduženje je 60% bruto društvenog proizvoda, što znači da tu imamo prostor još neki od 570 miliona maraka. Kad je u pitanju javni dug koji podliježe ograničenju, on sa ovim povećanjem iznosi 4 milijarde i 750 miliona i čini 44,41% bruto društvenog proizvoda, a tu je gornja granica po zakonu 55%, znači u tom dijelu imamo još prostora za 1 milijardu i 100 miliona. Hoću da kažem da i ova nova odluka o zaduženju, koja je mnogo veća u odnosu na budžet iz ove godine, da i s tom odlukom ne probijamo zakonski okvir i to je dobro, da kažem, jer mnoge zemlje u ovom momentu, prema mojim saznanjima, morale su da mijenjaju svoje zakone o zaduženju, jer su najčešće morale da probiju te zakone koji su bili na snazi. Ja prvo čestitam ministru financija na njenoj transparentnosti. To je zaista lijepo da je ministrica financija da ne razmišlja u terminima političke korektnosti, nego radi svoj posao profesionalno, pa je podijela s javnošću tu rečenicu da moramo se zadužimo, a nema gdje da se zadužimo. U principu, ta izjava može ući kao udžbeničko gradivo definicije nelikvidnosti, odnosno problema budžeta da obezbedi likvidnost. To što nemamo više nigdje da se zadužimo. Da, to pokazuje da imamo problema s likvidnošću. S tim da ja nisam siguran da mi zaista nemamo gdje da se zadužimo. Samo je pitanje da li smo mi spremni da prihvatimo uslove zaduženja koji su nama realni.
ako, koji su to realni uslovi? Pa vidite, prije godinu dana Republika Srpska se mogla zadužiti bez problema po 2%. A prije mjesec dana mogli se zadužiti za 3%. A čini mi se da ako bude zaista se nastavila ovi problemi sa likvidnošću, mi ćemo se uskoro zadržavati po 4-5%, što pokazuje da smo zemlja izrasto niskog kreditnog rejtinga, jer to su visoke kamatne stope za suvereni dug, odnosno za dug države. A ko će vraćati taj kredit? Pa, sasvim jasno, vraćat će... Sa tako visokim kamatama? Vraćat će ih buduće generacije. S tim da, znate kako, vlada Republike Srpske je u proteklih 4-5 godina značajno smanjila nivo javnog duga, ne tako što je otplaćivala u značajnijoj mjeri taj dug, nego time što ga je refinansirala. To nije nikakva nepoznanca. Razvijene zemlje rade otprilike to isto. To znači kad vam dospiju prethodne rate, vi uzmete novi kredit, refinansirate ga i ako vam GDP raste, a dug ostaje na istom nivou, onda vam taj racio, taj odnos između duga i GDP-a opada i zemlja pokazuje sve bolje performanse u smislu da je sve manje zadužena. Problem sa takvim pristupom je što ako u jednom trenutku ne možete da refinansirate kredit, onda vas praktično postojeći dug dovede u situaciju da ne možete vraćati. S tim da Republika Srpska nema ni taj luksus da ne može vraćati kredit, budući Republika Srpska nema mogućnost da proglasi moratorijum na otplatu kredita. Dakle, kod nas je ustrojen sistem u kome Uprava za indirektno oporezivanje od novca koji prikupi prvo se plate obaveze ka inostranstvu, pa se onda finansiraju institucije Bosne i Hercegovine, pa se onda finansiraju institucije Republike Srpske i federacije, odnosno entitetski nivo, pa se finansiraju kantoni i na kraju dođu na red i opštine. U ovakvoj situaciji postoji ozbiljna prijetnja da će opštine koje su zadnje koje primaju sredstva biti najpogođenije ovakvim razvojem događaja. I s obzirom da se taj najveći dio socijalnog, hajde da kažemo tako, života i socijalnih potreba stanovništva odvija u opštinama, to znači da će najveći dio podnijeti građani. Naravno. I to oni najsiromašniji. Pa nema ko drugi nego građani. Uvijek i kredite koje država uzima vratit će građani. Država ne postoji kao neki apstraktan pojam koji stvara novac i nekome nešto vraća. Svaki kredit na kraju vrate građani. Da li će poslije ove krize siromašni postati siromašniji i bogati bogatiji? Da li ćemo poslije korona krize, osim poslije rata, kada smo dobili ratne profitere, sada dobiti korona profitere? Nažalost, moje mišljenje je da hoće siromašni biti najpogođeniji, između ostalog zato što su najmanje zastupljeni kod donošenja odluka i njihova riječ, koliko god to ružno zvučalo, najmanje vrijedi. Svako ko prati trgovinske odnose Bosne i Hercegovine i Republike Srpske sa inostranstvom mogao da predvidi da će se desiti. A nažalost, ja sam između ostalog bio među onima koji su to predvidjeli, ali nisam bio samo ja. Privredna komora Republike Srpske je također upozoravala početkom 2019. godine da će 2019. može biti prekretnica koja će ta privredna kretanja krenuti na niži. Koleginica Jelena Trivić je upozoravala da privredna kretanja mogu krenuti na niže. Kolega, Hadžić iz Federacije makroekonomskih analitičara je također upozoravao da privredna kretanja mogu krenuti na niže. Dakle, svako ko se bavi osnovom makroekonomije mogao vidjeti ako analizirate ko su to trgovinski partneri Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, kakva su kretanja u tim zemljama, da bi u 2020. to moglo da se prelije kod nas. I evo da vam prenesem i tu informaciju. Već u februaru, dakle prije pojave korone, čak je vlada Republike Srpske znala da su projekcije za 2020. pogrešne i pozvali su kolege sa ekonomskog fakulteta u Banja Luci i sa našeg ekonomskog fakulteta da se razgovara o traženju mjera kako da se prilagode politike u novonastalim okolnostima. Dakle, nije korona taj
jedini šok koji je doveo u ovakvu situaciju, nama bi situacija bila komplikovana i bez korone. Zašto? Pa zato što godinama, evo sad ću iznijeti svoje slobodno mišljenje, propuštamo da učinimo reforme koje su neophodne. Ako mogu, ja ću vam nešto pročitati pa ću vam reći ko je to napisao. Oprostite. Ovako. Kaže, previše građana kontinuirano trpi posljedice široko rasprostranjene korupcije, a mladi napuštaju BiH u potrazi za boljom budućnošću, čime ostajemo bez našeg najvrijednijeg kapitala. Vladavina prava je na niskom nivou, dok glomazan i neefikasan javni sektor konstantno opterećuje privatni sektor. Šta mislite ko je ovo potpisao ako nije napisao? Darko Đog. Marko Đogo. Ne. Ovo je, citat iz dokumenta zajedničke socioekonomske reforme za period 2019-2020. Koje su potpisali sva tri premijera u Bosni i Hercegovini. Dakle, ovo su riječi predsjedavajućeg savjeta ministara, premijera Republike Srpske i premijera Federacije. Da li se vi slažete s tim? Od riječi do riječi. Imate historijski pristup u vrijeme kad smo mi vladali, kad ste vi krali i uništavali, to nije poželjno da se priča. Pokrali ste robne rezerve, šteta je 50 miliona maraka. Ne znate uopšte čitava vlada kako da riješi pitanje snabdijevanja. Uopšte. Pojma nemate. Kao da ste pali s Marsa. Evo sjedi tu ministar poljoprivrede, nek izađe i replicira mi. Pita me prošle godine u nekoj sezoni kako se ti ponašao recimo u ovom momentu. Ja kažem, ja bi radio tako, čovjek uradi tako, prođe lagano problem. Ali ja vam poručujem da i kad nema robnih rezervi, postoji način da se akumuliraju rezerve robe za potrebe, interventne potrebe u Republici Srpskoj. Zašto postoji IRB? Zašto postoji ministarstva? Zašto postoji proizvođači? Mi smo danas, moj kolega Tomica Stojanović je kalkulisao u klubu poslanika SDS-a da ukoliko bi Republika Srpska i kad nema robnih rezervi preko investiciono-razvojne banke otkupila tržne i viškove pšenci po 27 feniga, kakva je bila cijena prošle godine? Danas bi cijena brašna na tržištu tog od takve cijene pšenice bila 380 maraka za tonu, a ne 800 maraka. Gospodo draga, posljedica cijene brašna je vaša krađa robnih rezervi. Vaša krađa. A vi to utvrdite. Ili, zdravstvo, pa ja vas molim, ko Boga, dajte neka neko ustani. Evo, uključujući i gospodina Tamidžu, koji sve zna o tom. Kako to može da se desi da prostor koji je proda za 470.000 maraka u Trebinju za potrebe fonda zdravstva, fond zdravstva plati 1.800.000. Ko je to uradio? Jeste li pozvali na odgovornost? Niste. Pa kod vas je lopovi i lopovluk poželjna stvar. Da li je, gospoda draga, vanredno stanje potrebno u Republici Srpskoj da lokalne zajednice, kao što je moja, prima radnike u vrijeme vanrednog stanja. A prethodno na sastanku sa privrednicama kaže lokalna zajednica ima viška radnika. I kaže ciljano odjelenje gdje ima viška radnika. A onda u to isto odjelenje u vanrednom stanju primi radnike. Ako je vama to normalno, a njegovo se ime veže i za ovu prethodnu radnju, onda ja vas pitam, što se vi ljutite kad mi vama kažemo da u vašim redovima prevladuje lopovluk?